Nakon što su u prvom kolu odigrali nerešeno, rukometaši Vojvodine igraju ponovo protiv Šamota u susretu 12. kola Superlige. Vojvodina se trenutno nalazi na trećem mestu na tabeli sa osvojenih 17 bodova, dok je Šamot četvrti sa 15. Utakmica će biti odigrana na Slanoj bari sa početkom u 17 časova, a za sve ljubitelje ovog sporta ulaz će biti besplatan. U ostalim susretima 12. kola Metaloplastika će biti domaćin Partizanu, Spartak Vojput Jugoviću, Dinamo će gostovati Moravi, Crvena zvezda Rudaru, a ekipa Požarevca ekipi Sloge.